da shvatimo ovu vjeru. Tako da obavezno čitanje Kur'ana, njihov tefsir, a nakon toga prelazak na hadise. Ja uvijek savjetujem svoje učenike, ako čovjek hoće da bude dobar musliman, svaki dan da ima pri sebi 5 stvari. Prvu stvar, ne treba puno, 15 minuta, pola sata, sve to da traje ovih 5 stvari što ćemo nabrati. Prvo, da uči šta? Tefsir Kur'ana. 1 ajet, 2 ajeta i njegov komentar. Nakon toga, da uči hadise. 1, 2, 3, 5, koliko stigneš. S komentarom. Treće, da uči siru Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, da vidimo kako je poslanik sallam živio. Kako ćemo mi sprovesti ovu vjeru našu na dunjalku. Nakon toga, da čita biografiju ashaba. Kako su oni živjeli. I 5. stvar, biografija učenjaka. Kako su učenjaci vodili vrijeme na dunjalku. Pa jedan od njega se prenosi, kaže, imam pitanje, kaže, ako možeš zaustaviti sunce, odgovorit ću. Znači, nema vremena i da odgovara ljudima. Toliko je vodio brigu, znači da uči, da podučava i tako dalje. Tako da moramo, znači, ko bude htio da bude dobar musliman, ove 5 stvari neka sprovede u praksu i vidjet će ukratko kako će ako voda steći jedno veliko znanje.